Neki filmovi koji se pojave na bioskopskim platnima dokazuju nam da bioskop i dalje živi. Domaći akcioni triler Južni vetar reditelja Miloša Avramovića u prvih 7 dana prikazivanja pogledalo je više od 100.000 gledalaca, a samo nekoliko dana nakon beogradske premijere stiže i u pozorišnu salu Stare Pazove. Verovatno ću otići da pogledam film. Ne idem često u bioskop, ali da, dogovorili smo se, idemo sad na Južni vetar. Verovatno bi išao, iću. Film će se puštati u 2 termina od 18.20 časova 5. i 6. novembra u Staroj Pazovi, 7. i 8. u Novoj Pazovi, a 9. novembra u Starim Banovcima. Već posle nekoliko dana posle beogradske premijere u Staroj Pazovi, odnosno u opštini Stara Pazova, eto imamo prilike da pogledamo premijeru najnovijeg domaćeg filma, odnosno domaćeg bioskopskog hita. Prodaja karata počela je već krajem prošle nedelje, što pokazuje da će sale biti popunjene do posljednjeg mesta. Cena ulaznice iznosi 250 dinara. Obično nije tako kada je bioskop hit, obično se 2 sata ranije karte se traže, a ovo je očigledno dovoljan mamac i dovoljan dobar hit u najavi da publika eto nekoliko dana ranije dolazi da kupi karte za bioskopsku projekciju, što je eto jedan redak slučaj. Ovo je posljednji film slavnog Nebojše Glogovca, a pored njega uloge tumače i Miloš Biković, Miodrag Radonjić, Srđan Žika Todorović, Dragan Bjelogrlić i mnogi drugi.